Pozdravljam naše gledatelje. Pogledajte naš hrvatski TV magazin. Ostanite s nama. Festival pečenja i kuhanja Hrvatska samouprava Surdukinja također pokrenula ekipu. Otvorila se nova školska godina. Okupili se i učenici, nastavnici i roditelji. Surdukinj ove godine slavi 750. obljetnicu utemeljenja. Od 19. do 27. kolovoza lokalna je samouprava zajedno s narodnosnom samoupravama obilježila taj jubilej šarolikim kulturnim, gastronomskim i sportskim programima. U poslijepodnevnim satima našeg državnog praznika priredio se 14. festival pečenja i kuhanja seoskih gostionica. Az 1800 lelket számláló szederkény komoly múltra tekinthet vissza. A baranyai település első írásos emlékei 1272-ből származnak, így idén komoly jubileumhoz érkezett a falu. A 750 éves évfordulóra színes programsorozattal készültek a helyiek. Nemzeti ünnepünkön a rendezvény főnapján már reggel elkezdődtek a programok. A falusi vendégfogadók 14. sütőfőző fesztiválján a szederkényi horvát nemzetiségi önkormányzat is indított egy csapatot. Szedekény horvát önkormányzat 2002 óta működik, mint önkormányzat. A lakosság létszámát tekintve a horvát létszám kb. 5%-ig, azon 90-100 fő körülbelül egyes házasságokkal együtt, gyerekek minden. Általában a falunak a nagyobb programjain részt veszünk. Felkértek, hogy mint horvát önkormányzat részletre, és hogy horvát hagyományos ételt, sokat hagyományos ételt főzünk, a köcsögös babot, és hát ezt tettük meg, hogy elvállaltuk a dolgot. Sokféleképpen el lehet készíteni, az igazság az, hogy az igazi sokat bab, köcsögös bab, az nagyon régen készült már a környéken, Mohácson is valószínűleg tartom. A sima köcsögös bab az ugyanaz, mint a babgulyás, gyakorlatilag csak annyi, hogy köcsögbe fő és szabad tűzön parázs mellett. A babgulyás meg mindenféleképpen főhet, gáz, égő fölött és bárhogy. Az igazi sokat bab az pedig az, amikor a öregek, a mi öregjeink annak idején a köcsökbe összekészítettek minden olyan ehető valamit, ami megmaradt valamikor a spájzból, például száraz hurka, húsolt hurka, teljesen száraz, ma annyira, hogy nem lehet vele semmit csinálni, gyakorlatilag csak megfőzni és úgy megenni, és ezt kirakták a szérűre, illetve a táblának a szilóról kapáltak, meggyújtották a tüzet, és addig melegítették, amíg meg nem főtt, egyet fordultak, kiraktak, és így ment ez folyamatosan. Megjeveredeltek, aztán utána tovább folytatták a munkát. A sütőfőző fesztivállal párhuzamosan zajlott az első szederkényi parasztolimpia, melyen öt fős csapatok vettek részt. A versenyzőknek játékos, vicces, de embert próbáló vetélkedőkben kellett helytállniuk. Jelenleg éppen az első szederkényi parasztolimpia folyik, ez egy új kezdeményezés, mint a neve is mutatja. Sok helyen csinálnak ilyet így a környéken, és nagyon régóta terveztük ezt, és sikerült segítséget kaptunk úgy a somogyhársaglyaktól, mind Szerbiából a bácskatopolyai barátainktól, és ők nagyon sok tanácsot adtak, ebből állítottuk össze a feladatsorokat, és nagyon-nagyon örülünk, hogy már elsőre ennyi érdeklődő van, úgyhogy reméljük, nagyon jó kis vicces buli lesz ez. Ugye eddig zajlott a falusi vendéglátók sütőfőző fesztiválja, ami egy szintén nagyon érdekes rendezvény, és akkor a továbbiakban majd kulturális program lesz a sátorban, lesz egy testvértelepülési kapcsolatnak a szentesítése, itt vannak Angerból, Ausztriából a kedves barátaink, akikkel már 20 éve nagyon jó kapcsolatban vagyunk, velük szentesítjük most ezt a nem hivatalos kapcsolatot. A fellépők között szerepelt az idén 55 éves Baranya Tánc Együttes, akik az esemény előtt még egy utolsó próbát tartottak a helyszínen. Az ország egyik legismertebb táncegyüttese repertoár magyar táncok is szerepelnek, valamint táncszínházi darabokat is előadnak. Céljuk, hogy a fiatalok megismerjék a magyarországi horvátok kultúráját, zenéjét, szokásait és táncait. Én itt élek Szederkényben, és az anyukám részéről van horvát származásom. Annyira már nem tartjuk a hagyományokat, mert a családom főbb része sváb, úgyhogy ez a része annyira nem nagy, de én próbálom azért
horvát gimnáziumba járok Pécsre, és igazából én vagyok a családban legjobban, aki így húz ez a horvát dolog felé. Én a Szederkényi Horvát Önkormányzatnak köszönhetem, hogy megtaláltam ezt a tánccsoportot, és most már 6 éve lesz, hogy itt táncolok. Én egy nyári táborba mentem el, ahol szerencsére sikerült felhívnom magamra a figyelmet annyira, hogy akkor elhívtak a tánccsoportba. Most fogunk majd fellépni a tánccsoporttal, és majd holnap a rallin leszek előfutó. Szeretem, mert anyukám régen űzte, és apukám is benne van, úgyhogy azért szeretem, de én annyira nem gondolom, hogy fogok ezzel bármit kezdeni. Másnap a multidéző rali bemutatón meglestük Zsókát, aki egykori és jelenlegi versenyzőkkel együtt tesztelte járművét. Uškolskoj auli Pečuškog-hrvatskog vrtića osnovne škole gimnazije i đačkog doma Miroslava Krleže 31. kolovoza 2022. godine upriličena je svečanost otvorenja nove 2022. i 2023. školske godine. Novu školsku godinu po običaju 6. razred su otvorili svojim svečanim programom koji su pripremili nastavnici Mirjana Murinji, Valerija Horvat-Kovačević i Zoltan Gataj. Pored programa učenika, pozvanima se obratila i održala svoj govor ravnateljica ustanove Janja Živković-Mandić. Svečano otvorenje nove školske godine održano je u Hrvatskom obrazovnom centru Miroslava Krleže, jedna od institucija koja se najdinamičnije razvija u regiji, u potpunosti je obnovljena u proteklih 7 godina zahvaljujući suradnji vlade Mađarske i Hrvatske državne samouprave. Modernizirana i proširena zgrada škole predana je prije samo godinu dana i od tada srednjoškolci mogu učiti u ugodnijim uvjetima. Osnovna škola djeluje od 1951. i 52. školske godine. Proslava 70. obljetnice nije se mogla održati prošle godine, pa će se obilježiti u sklopu manifestaciji Dani hrvatskog jezika. Ovako, možemo reći da smo zaključili jednu uspješnu školsku godinu uzimajući u obzir da su prethodne 2 protekle u znaku koronavirusa, nažalost, pa je bilo puno zatvaranja, online nastave, puno razreda u karantenama i tako dalje. I prošla nam je godina bila prva nakon tih zatvaranja kako smo mogli uspješno odraditi od prvog do zadnjeg dana cijelu školsku godinu i kada smo već smjeli održavati osim nastave i druge aktivnosti, školske programe, umjetničke, kulturne i tako dalje, tako da smo bili jako sretni da smo svuda mogli sudjelovati na natjecanjima i sportskim i nastavnim i tako dalje. Tako da ovako ukratko kada bih trebala reći jako je pozitivna ocjena prošle školske godine. Pa planira se uvijek da sljedeća godina bude još bolja nego što je bila ona prošla, naravno. Još nismo sve ono što smo planirali za prošlu godinu odradili. Svakako smo ostavili jednu veliku manifestaciju koju smo planirali za prošlu godinu, ali je i zbog drugih razloga i materijalnih između ostalog izostala, a to je bila proslava 70. obljetnice naše osnovne škole, utemeljenja naše osnovne škole, i ove godine smo tu priredbu povezali zajedno sa danima hrvatskog jezika i planiramo napraviti jednu ovako veću manifestaciju gdje bismo imali puno pozvanih gostiju, a planira se i izdavanje jednog godišnjaka za tu priliku. Nažalost, prošle školske godine smo se oprostili od 6 naših kolega, od kojih je 3 otišlo u mirovinu, a 3 mladih su pak nastavili svojim putevima, 2 čak izvan školskih zidina na drugom radnom mjestu, a jedna kolegica je prihvatila posao u drugoj osnovnoj školi u svom rodnom gradu, budući da je tamo pokrenut razred sa hrvatskim nastavnim jezikom. Tako da jedino je sa njene strane, mogu reći, opravdano ovo što je otišla od nas, a uspjeli smo na svu sreću, i jako sam sretna zbog toga, uspjeli smo popuniti svih 6 mjesta, tako da sad imamo 6 novih kolega i mlađih i nešto iskusnijih, i nadam se da će biti jako dobra suradnja sa već postojećim kolektivom. Oni imaju puno novih ideja i vjerujem da će unijeti nekakvu svježinu, neki možda noviji duh u ove zidine.
U osnovnoj školi smo jako zadovoljni i ove godine smo mogli pokrenuti dva osnovnoškolska razreda. U jednom imamo 18, a u drugom 19 mališana, što je jako lijep broj. Nažalost, isto to već za gimnaziju ne mogu reći, iako u odnosu na prošlu godinu recimo nema promjene, jer točno je bilo 6 u nultom i lani i ove godine, a i što se tiče broja upisanih u 9. razred, isto je bilo lani 23, sad ih je 24. Dakle, to nije neki veliki pomak i mislim da na tome trebamo raditi i to je inače između ostalih jedan od važnijih ciljeva da malo obnovimo našu tradiciju vrbovanja učenika po našim naseljima gdje žive naši Hrvati i u drugim županijama. Već smo nešto na tu temu lani pokrenuli, gostovali smo u Baji u kulturnom centru sa jednim našim folklornim programom i to planiramo i ove godine uraditi ako je moguće na više lokacija da bismo malo propagirali školu u krugu potencijalnih naših budućih učenika. Uglavnom sad se koncentriramo na to da sve krene onako kako to treba. Izradili smo naravno nove godišnje planove, plan našega rada. Već u ovom mjesecu se očekuju dva usavršavanja za nastavnike, a već sljedećeg mjeseca ćemo imati jednu od velikih priredaba koju svake godine imamo, to je berbeni projekt. U taj je projekt cijela škola od najmanjih do najvećih uključena i lani je taj projekt bio jako uspješan, to želimo ponoviti i ove godine. Dakle, za svaki mjesec ima isplanirano nekog većeg onako programa za što se pripremamo. Na otvaranju su kratak program prikazali učenici 6A i 6B razreda pod vodstvom njihovih razrednica i nastavnika. Svake godine kod nas je običaj da svake godine 6. razred priprema program za otvaranje školske godine i pošto su baš moji ali 6. razred, a ne samo moji, nego imamo jedan paralelan razred, 6A, tamo je razrednica Volika Kovačević-Horvat, a imamo i popodnevnog našeg nastavnika Zoltana Gatoja, koji je isto s nama skupa, znači mi troje organiziramo taj program. Pošto je to običaj da 6. razred, zato mi to moramo obaviti taj program, ali se djeca rado primaju, uvijek su tu na probama, dakle tako to ide. U mom razredu ima jako puno naših Hrvata u Mađarskoj i pošto mnogi plešu, ali ja volim plesat, zato sam izmislila ples svakako staviti u program, ali budu i pjesmice i da iz pjesmica u ples prelazimo nekako. U tome mi je pomogao moj kolega Zoltan Gatoji, pa je on napisao jedan mali kratak komad, kazališni komad s kojim prelazimo na ples. Uvježbavali smo plesove iz Baranje, znači bošnjačke, većinom bošnjačke plesove. Pošto smo ovdje u Baranji, ja mislila sam da bi trebalo to. Hvala Bogu, većinom naša djeca, ova djeca imaju nošnju, pošto su jeli većinom Hrvati naši iz Mađarske, oni imaju svoju nošnju, ali i škola svakako dala svoje nošnje, ali su neki drugima donijeli, posudili, koji ima više nošnji, dakle tako smo mi to sredili. Učenici su cijelog tjedna probali. Sad ćemo mi 6. razred dati program. U programu će biti pjesmica, bit će uloge take i plesat ćemo na kraju. Pa bit će jedna baka i jedan djed i dvije unuke i baka i djed će pričat unukama da kako je bilo kad su oni išli u školu i da u njihovo doba kako je to izgledalo. Da, ja ću biti baka. Ja imam svoju nošnju. Pa imam, na početku je hopacu, pa poslije kukunješće, zatim slijedi tanac, poslije marice kolo, poslije pačići, a zatim trojanac. Pa 6. razred čekam, zato što je li razred čekam, ali učenje ne toliko. Bit će pjesme i ovaj predstava i još ples. Da, ja sam djed, sjedi i priča. Rano smo trebali ustati i pješice smo išli u školu i zimi smo još i ovaj cjepanice nosili da bude peć. Prvo će neki
djaci recitirati pjesmice, zatim neka gluma i onda ćemo svi zajedno plesati. Nastavnica Valerija Horvat Kovačević, ples nastavnica Murjenje Mirjana i glumu Zoltan Gatovi. Ja zato jer neke nove predmete, druge nastavnike, nastavnici, pa da. Da, ja ću biti unuka. Učenicima predstavu je uvježbavao Zoltan Gatoj. Pa evo ovako, moj je bio zadatak da taj prijelaz kazivanja stihova u ples, da se nešto tamo uradi, onda ne znam, neki manji dijalog sam sastavio i pokušao malo postaviti na scenu da to bude malo kazalište ili nešto. Da, prošle godine u okviru državne samouprave u Hrvatskom kazalištu bila jedna smotra ili neki festival ili susret i tamo su bile četiri škole, s našom četiri škole i moram kazati da šesti razred, koji je onda bio peti razred, su bili, pa evo ovako, ja mislim najbolju predstavu su izveli. Nažalost, nisu mogli toliko probati koliko se to, odnosno koliko je komad zahtijevao, nego morali smo uvijek prilagoditi se nekim neočekivanim situacijama. To je jedan dječji komad Mire Gavrana, Stare cipele s naslovom. I zapravo radi se o tome da vlasnik starih cipela postaju cipele suvišne i sad one misle da će tražiti novog vlasnika i krene za tom potragom i na kraju da to završava se sretno. Nešto smo morali tako napraviti da to bude, ne znam ni kako bih to rekao, ali da bude svakako bliže onom diskurzu nošnja, pa staro doba, stara vremena, da bi se to malo taj ugođaj plesa mogao pripremiti. Dijalog je onda dobar ako se da lako svladati. I onda zato pokušavao sam to pojednostaviti, malo da to bude svakome prikladno. Nove učenike prvoškolce su pozdravili i učenici drugoga razreda koji su već malo iskusniji, tako su recitirali pjesmice Ana Crnković i Damir Emberović. Ja se zovem Damir Emberović. Pa da je nije već ljeto i jedno sat. Jer imam sa prijateljom jednu knjigu što želim sa prijateljom čitat. Pored novih učenika, nastavničkoj kolektivi pridružili su i novi pedagozi koji će svojim radom potpomagati učenje i uspjeh djece. Ja ću biti sad u drugom A razredu i ja ću biti u popodnevnom boravku. Ja sam učila na visokoj školi u Baji u ÖTVŠ Jožef Főiskola. Želim i nudim pomoć za prijepodnevni učitelj. Učiteljica Marta Vig će biti prijepodne, a ja poslije podne. Tu sam pohađala i u osnovnoj školi i u gimnaziji, a rado sam došla nazad da nudim sve što žele i u prvom razredu. Ja rado bi i plesala i svirala i recitirala ako imam mogućnosti. Sad još ne znamo planove, ali vidjet ćemo. Drugi razred ne mora, u trećem razredu ćemo imati predstavu, ali sad nećemo imati posla. Ja radim u popodnevnom boravku i uglavnom počinjem sada, zato nemam puno iskustva sad momentalno, ali naravno ja sam već radio ovdje u školi na početku svoje karijere. Već sam radio u ovoj školi i na početku svoje karijere.
I tako da obili me osjećaj tu i jako mi je zanimljivo biti u ovim istim prostorijama kao nekada i gledati ove tablove stare koji su prošli kroz školu. Moja zadaća, ja mislim da je najvažnija da nastaviti onaj posao što prije podne učiteljica Erika Sigečan-Kuštra uradi i da djeca što manje nose doma domaće zadaće. A i osim toga, naravno, trudit ću se da budemo što više vani, da djeca uživaju i naravno neke aktivnosti što mogu još ukrasti u ovaj program, s tim što sviram i što sam i dosta puno iskustva skupio na polju folklora i glazbe i plesa. Ja mislim da ponešto bude i na tom polju urađeno u našem razredu. Pa budući da je ovo moja prva školska godina uopćenito u životu, ja se iskreno nadam da ću svojim zapravo znanjima što više doprinijeti i ovoj hrvatskoj zajednici u Pečuhu, ali i zaista ugraditi nekakvo novo riječničko blago učenicima. I budući da sam iz Hrvatske, zaista se nadam da mogu jako mnogo doprinijeti. Sada sam u 5. razredu kao nastavnik hrvatskog jezika i književnosti i u 4. razredu radim u poslijepodnevnom boravku. I zapravo ja sam ovdje bila godinu dana na Erasmusu, Erasmus programu. Jako mi se svidio Pečuh. Zapravo moja velika ljubav je predavanje nekako mojih znanja općenito o hrvatskom jeziku i zaista bih voljela da se taj hrvatski nekako glas i riječ čuje što više i da se što više govori i zaista nekako mislim da na ovim prostorima mogu najviše doprinijeti i dati najviše od sebe, ali jako mnogo toga zapravo i dobiti od hrvatske zajednice. Hvala vam na današnjoj pažnji, vidimo se opet!